Da li je ispravno učiti la ilahe illallah ili la ilahe illallah? Pogledajte kako nekada ljudi želi da znaju neke sitne stvari. La ilahe illallah ili la ilahe illallah. Bez obzira, obje ove verzije su ono što je čovjeku lakše, znači zato što postoji to neko pod navodnim znacima različito izgovaranje te fethe na određenom harfu u arapskom jeziku, tako da neko to izgovara malo više na e, neko to izgovara malo više na a, tako da nema smetnje reći subhanallah ili subhanallah, oboje ispravno, la ilahe illallah ili la ilahe illallah, kazati riječ Allah ili Allah, oboje ispravno. Ispravno je kazati Allah malo na e, a ispravno je kazati na A, Allah. Tako da nema nikakve smetnje, nekada ljudi oko toga cepidlače, pa zašto si kazao ovo je ispravno, ovo nije, obje verzije su ispravne, to je znači više kao vid, način izgovora, mnogo više pažnje treba posvetiti značenju onoga što izgovaramo. Subhanallah, subhanallah, ali šta smo mi rekli? Mi mnogo pazimo na vanjštinu, a malo pazimo na suštinu.